kaže Đele Šenu, kad kritizira Kurejš, Kurejšije koje su krivo vjerovali, šta kaže, kako im je bila molitva kod Kabe? وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِنْدَ الْبَيْتِ إِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيَةً. A njihov namaz kod kuće Allaha subhanahu wa ta'ala nije ništa drugo bio do vikanje i pljeskanje. Sad kad uđemo u neke džamije gdje su novotare, šta imamo tu? Muezzin, dirigira, osjećaš mnogo što šta kako on, ne možeš osjetiti da su svi ljudi u ibadetu. Jer oni nameću to. Znači taj odnos prema ibadetu, prema namazu, ne možeš rahat zikriti poslije farda. Odmah onaj počinje tamo sve da im pokreće sa tespihima, onaj baca tespih, onaj ono, možeš klanjati. Audhu billah. Znači to, bid'at ide tako, postupno, tedarruđ. I leđe derviši gdje uđeš, audhu billah. Ko počnu vikat, počnu skakat, neki čudo, a klanjali namaz. Od čega? Od tih novotarija koje su uveli u din što nije Allah propisao subhanahu wa ta'ala. Namaz treba da bude skrušenost, predanost. Da osjetimo da su robovi u obraćanju gospodaru nebesa i zemlje. Da mesdžid odiše imanom, a ne džahilijetom i džehlom. A oni upravo tim uljepšavanjem glasova, kad uđeš u Carevo gore, u Begovu, Muezin, da uljepša tonovima, da skrene pažnju na sebe, da ljudi ne mogu rad klanjati. Ne, nije za to propisano. Znači, Kur'an nije došlo da bude tako tonovima određenim skretanje pažnje na sebe. Učimo Kur'an da bi se oplemenili, okoristili, da Kur'an nas liječi, da upravo razmišljajući o značenju Kur'ana budemo od onih koji slijede Kur'an.